Svi u Mejdan i za Mejdan kao nekada. Domaća, evropska i svjetska takmičenja. Utakmice reprezentacije, rekreacija, škole sporta i još mnogo toga. Kao što svi znamo, naš Mejdan je zadesla velika tragedija nakon obilnih kiša i poplava. Svi znamo da je Mejdan hram košarke i ostalih dvoranskih sportova i svi znamo da je Mejdan jedan od simbola našeg grada. Želio bi da se svi uključe u kampanju Svi za Mejdan, Mejdan za sve. Pozovi i doniraj. Vratimo hramu sporta stari sjaj.